Dunja Mijatović je šokirana uslovima u kampu Vučjak koji su izuzetno teški i sramotni i to je, kako kaže, čuo i vidio čitav svijet. Ljudska bića, uključujući i nekoliko maloljetnika, zgurani su u blatu na bivšoj deponiji smeća, tik uz područje na kojima su minska polja. Nemaju tekuće vode, a sanitarni i higijenski uslovi su strašni. Držati ljude u takvim uslovima je nečovječno i neprihvatljivo. Mijatović insistira da se migrantima hitno osigura pristojan smještaj na prostoru cijele BiH, te da se izvrši registracija i identifikacija svih migranata. Na konstataciju da većina migranata ne želi da se registruje, da neće kampove u unutrašnjosti već na granici sa Hrvatskom, kako bi pokušali ući u Evropsku uniju, koja je svoje granice hermetički zatvorila i ogradila žicom, jer ne želi migrante na svojoj teritoriji, Mijatović odgovara. Nije to tačno da ih ne želi. Njemačka je primila više od 1,5 milijuna migranata. I neće više. Ma kako vi to znate? Da li ste stvarno sigurni da oni svi hoće u Evropsku uniju? Postoje mnogi koji bi zatražili azil. Dok su tu, treba im obezbijediti ono, ako ništa drugo, minimum onoga što su svi iz Bosne i Hercegovine dobili kada su išli 90-ih u Evropsku uniju. Ona Evropska unija je 90-ih znala koga prima, jer mi kad smo išli ili pasošem, ličnom kartom, mi ovdje ne znamo ni ko su ti ljudi. Pa ne žele da se registruju. Ne žele da se registruju, ne znamo. Nije tačno, nije tačno. A sad da policija ljude bez dokumenata hvata ili nemaju dokumente? Evo Evropska unija, Hrvatska, ne pusti Slovenija, migranti koji su i danas evo poručili, nećemo ni u kakve druge kampe. To što oni poručuju, to nije bitno. To je stvar koju treba država. Pa nije bitno. Ne, pa ne, nije tačno, nemojte mi stavljati. Nije bitno u smislu da to ne znači, znači vi sad kažete hoću da idem na Maldive. Znate šta, ja evo ovo malo razgovaram s vama, ali kao što znate uvijek sam vrlo iskrena. Mislim da je jedan od problema način na koji vi razmišljate kao mediji o svemu tome i kako izvještavate. I zaista sam razočarana. Mijatović je ipak osudila postupanje jedne od članica Evropske unije prema migrantima. Nedopustivo je da Hrvatska vraća migrante sa svoje teritorije u BiH, pri čemu ih policijski službenici te zemlje zlostavljaju i pljačkaju, zaključila je komesar Savjeta Evrope za ljudska prava Dunja Mijatović.